Draga braći i sestre, bližimo se polako kraju Vaskršnjeg posta, časnoga, slavnoga, svetoga posta. Naš cilj je da kroz ovaj mali trud koji mi činimo, kroz mali trud uzdržanja, kako od te hrane mrsne, a mnogo više kroz uzdržanje od zlih misli, reči i dela i umnožavanje vrlina, steknemo zaista blagodat Božiju. U manastiru gde žive ove sestre Angeloliko i gde se podvizavaju, gde osjećamo atmosferu molitve, gde je njima molitva kao disanje duše prisutna, svi se ovde ukrepljujemo i nadahnjujemo, ali uvek valja i uvek smo dužni da podsjećamo da ne smemo da klonemo duhom. Kaže sveti apostol da je duh srčan, ali je telo slabo. Svesni smo mi naše raslabljenosti, ali treba da sačuvamo do kraja tu bodrost duha, tu srčanost duha, da uvek budemo gotovi čuti reč Gospodnju, da uvek budemo spremni čuti ono što je dobro, da čuvamo naš jezik od nedoličnih reči i da pazimo se iznad svega da u ovo vreme posta razmišljamo o nebeskom, a ne o ovom zemaljskom. Iako nam se iz dana u dan, iz časa u čas nameću brige ovoga sveta, nevolje koje potiču od ljudi koji bezbožno žive, ali mi koji znamo za ime Božije, mi koji znamo za Gospoda našeg Isusa Hrista i koji smo svesni da je ovo vreme posta, sve to vreme, ovo je vreme u kome naš um treba da se bavi božanskim stvarima. I u stara vremena u Vizantiji, u vreme Vaskršnjeg posta, zatvarani su sudovi, zatvarana su pozorišta, i svi su se posvećivali molitvi. Kamo lepe sreće da i u naše vreme postoji takva usrdnost u pobožnosti. Ali, kažem, treba da se setimo da ne možemo se mi ni moliti bogougodno ako nas sam Bog ne nauči, ako nas sam Duh Sveti ne nauči. Potrebna nam je njegova pomoć. Tako i ovo vreme posta ne možemo bogougodno odpostiti ako nam ne pomaže Gospod Bog. Jer možemo se mi uzdržavati od hrane mrsne, možemo činiti mnogo i metanija i raznoraznih podviga, ali da nam se potkrade slavoljublje, da nam se potkrade da slavimo i hvalimo više sebe nego li Tvorca, da đavo učini da naš post ne bude smiren. Zaista, iako mi to čitamo stalno kod svetih otaca, ali stalno treba da napominjemo da naš post treba da bude ograđen smirenoumljen, ukrašen smirenoumljem, da ne mislimo o sebi više nego što treba misliti, a opet s druge strane, da ni ne klonemo duhom, da smo preslabi pa da ne možemo ispuniti ono što je Gospod zapovedio i na što nas Gospod poziva. Krepi nas ta nada na Boga, krepi nas obećanje Božije da istrajemo do kraja i treba, braći i sestre, da ovo malo posta što nam je ostalo, potrudimo se da ga pažljivije postimo,
da nam se ne potkradu misli koje nisu dolične hrišćanima, da nam se ne potkradu reči i dela koja ne priliče hrišćanima, da ne posustanemo kada smo blizu cilja, da se setimo nagrade koju nam nudi Bog, nagrade koju Isusu Hristu, koja će se dati na veliki svetli praznik Vaskrsenja Gospodnjeg. Ovaj naš mali trud je mnogo mali koliko je velika blagodat koju dobijamo od Boga, veliki dar koji dobijamo od Boga. Zato, braći i sestre, ne klonimo duhom, nego hrabrimo jedni druge da istrajemo u postu, jer se rod đavolji ne može pobediti ničim drugim osim postom i molitvom. I ova zla koja nas stižu u ova vremena, ne samo naš narod, ni ove druge narode, znak su nama hrišćanima da moramo da umnožimo molitvu i da moramo da budemo istrajni u postu. E da bismo prizvali odozgo od Boga blagodat da nam pomogne u borbi sa silama zla ovoga sveta. Zato kažem još jednom, ne klonimo duhom, ohrabrujmo jedni druge na hrišćanske vrline, a ove naše drage sestre da ohrabruju jedna drugu na i one monaške vrline, da zasijaju posebno u onim svojim monaškim zavetima poslušnosti, bezbračnosti, znači nesticanja, nevezivanja uma i srca za stvari ovoga sveta, nego iznova i iznova, svakda, vezivanje srca i uma za Gospoda Boga našega Isusa Hrista. Neka bi nam, dragi, milosrdni i milostivi i nezlobivi Gospod Bog pomagao da tok ovoga posta održimo onako kako je njemu ugodno, e da bismo se na kraju ovoga posta udostojili velike blagodati Božije. Amin.